Preduzeće Unipromet osnovano je 1989. godine. To je porodična kompanija specijalizowana za proizvodnju i ugradnju bezbedonosnih sistema, ograda za puteve, panela za zaštitu od buke, šavnih ceva i različitih konstrukcija. Od skromnih početaka na lokaciji u Ljubiću sa svega nekoliko radnika pa do velikog preduzeća sa 470 zaposlenih prošle su tri decenije. Danas je moj najsrećniji dan u životu jer vidim rezultate moga rada. Zadnjih 30 godina vidim rezultate moje dece i moje supruge. Mislim da ovo što smo postigli je jako dobro i za poštovanje i u svetu i u našoj zemlji smo priznati kao kompanija. Proslavi značajnog jubileja prisustvovao je veliki broj poslovnih partnera iz regiona i sveta. Vrlo je srećan što je došao kod nas danas da zajedno proslavimo 30 godina Uniprometa i što je video koliko se firma u zadnjih nekoliko godina razvila. Već dve godine sarađujemo sa Uniprometom na polju instalacije zaštitne elastične ograde i opreme koje oni proizvode. A s tim što smo počeli s njima da radimo, uneli smo novi kvalitet u svemu tome, evropske standarde i propise, tako da smo prezadovoljni. Kao i svaki dve firme koje sarađuju, imamo ponekad nekih problema vezano za razvijanje nekih sistema, nekog mišljenja ili bilo čega. U suštini su vrlo zadovoljni saradnjom, jer krajnji cilj jeste da razvijemo dobar i siguran sistem zaštite na putevima. Prema zvaničnim podacima, Unipromet se nalazi među 100 najuspešnijih preduzeća u Srbiji sa godišnjim obimom izvoza koji se kreće između 12 i 18 miliona evra. Kao što znate, Unipromet je pretežni izvoznik i to je namera da mi samo pojačamo te inicijative u pravcu izvoza naših proizvoda. Danas je na meni, na mojim braći, na mojim sestrama da zajedno sa svim našim zaposlenima uz njihovu podršku i pomoć nastavimo sve ovo i da Bože zdravlje slavimo novih 30 godina u nekom drugačijem obliku. Kompanija Unipromet ima savremenu opremu za preradu metala i proizvodnju metalnih elemenata. U proizvodnim halama prerađuje se preko 60.000 tona čelika godišnje. Radim Uniprometu već 26, evo 27 godina je nastupila. Zadovoljan sam, firma je napredovala. Proizvodnja se obavlja na tri lokacije, dve u Čačku, u Ljubiću i Konjevićima, a treća je u Kraljevu, u Konarevu.